Idemo na 16. zadatak, skup realnih rešenja date nejednačine je, sjetimo se našeg pilota Pere, hoće sad biti Pera, dobro je to Lajvnić, ali ajde, sada vas opterećem time, to je na faksu. Dakle, naš pilot Pera, šta radi? Proverava uslove definisanosti. Znači, ovo je veće od 0 i ovo je veće od 0. Dakle, x na kvadrat minus 4x plus 3, ovdje je veće od 0, strogo veće. Ovo je različito od 1, ovo je veće od 0, tu smo u redu. Tu smo u redu, ovdje moramo da budemo u redu s ovim. Znači, onda ovo je x minus 1, x minus 3, veće od 0, što znači da je x, kad je ovdje 1, ovdje 3, znači ovo je veće od 0 ovdje, ovako, ovako. Ok, znači x pripada od minus beskonačno do 1 unija, opa, ovdje je mala šala, unija velika, od 3 do plus beskonačno. Dobro, ok, od minus beskonačno do 1 i od 3 do plus beskonačno. Ok. Dobro. To nam je uslov definisanosti. Dobro. Sad, logaritam sa osnovom, jedna polovina x na kvadrat minus 4x plus 3 veće ili jednako od logaritam sa osnovom jedna polovina na minus 3. Ok? Znači, ovo napravimo ovako, popnem gore, tako eksponent, zato što ova osnova kad napade, ovdje imamo jednog pakmena. Ako vas interesuje šta zapisujem, šta mi se treba od mimova, posle će zaboraviti. Dobro, znači ovdje sad, kako je logaritamska funkcija ako je osnova manje od između 0 i 1, znači ona izgleda ovako, to znači da ako je ovo veće, znači ovo opadajuća funkcija, ako je ovo veće, to zapravo znači da je argument zapravo manji od, sad jedna polovine, izvinjam se ovdje, samo malo, znači jedne polovine, to je os, ovdje kad se računa 1 kroz 1 polovina na treći, to je os. 8, znači to je manje ili jednako od 8. Dobro, sjajno. Znači onda imamo x na kvadrat minus 4x minus 5, da je manje ili jednako od 0. I ovo je onda, šta ćemo sad ovdje? Pa kad stavimo minus 1, ovo prolazi, jel tako? Znači onda x plus 1 je 0, a ovdje imamo, šta imamo? X minus 5, tako, minus 5x, to je manje neko 0. Sjajna priča. Op, i oj, minus 1, šta je marker ili kreda kad se ovako čuje? Znači, ovo je manje jednako od 0, znači ovdje je priča. I samo da vidimo 16. zadatak, samo šta se traži, obično ili rešenje ili broj rešenja. Znači od minus 1 do, tako isključili smo tamo jedinicu, znači od minus 1 do 1, unija 3 do 5, to je kad posečemo s ovim skupom ovdje. Jel' tako? Dobro, i to nam je ceo 16. zadatak. To bi bilo to.